Tema današnjeg videoklipa je u stvari vest da je za Srbiju završen prvi helikopter od 3 naručenih Airbus H215 Super Puma. Kako se na održanom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021 saznalo, Srbija, odnosno njeno ratno vazduhoplovstvo, će se pojačati za još 11 Airbus helikoptera tipa H145. Prilikom obilaska Airbusovog štanda na ovom sajmu, predsjednik Srbije u televizijskom prenosu uživo kazao da je cena 175 miliona evra, što se upravo odnosilo na nabavku 11 novih borbenih helikoptera od kompanije Airbus Helicopters. Sa novo naručenih 11 H145 i postojećih 5 u ratnom vazduhoplovstvu, Srbija će u vojsci Srbije imati jednu ojačanu eskadrilu od 16 lakih transportnih i borbenih helikoptera, koji će svi biti opremljeni oružnim sistemom H-Force 3. Pošto je Ministarstvo odbrane Srbije nastavilo da nabavlja srednje transportne helikoptere Mi-17V5 za ratno vazduhoplovstvo, to je očigledna potvrda da ovaj evropski proizvođač vazduhoplova Airbus nije uspeo da proda Super Pume i srpskoj vojsci, već za sada samo Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije za njihovu helikoptersku jedinicu. Svojevremeno sam napravio videoklip o ovoj jedinici koju možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Helikopterska jedinica u koordinaciji sa specijalnom antiterorističkom jedinicom SAI i žandarmerijom predstavlja okosnicu antiterorističkog delovanja u Srbiji. Za potrebe Uprave granične policije jedinica izvodi nadzor državne granice, a kao podrška sektoru za vanredne situacije učestvuju u gašenju šumskih požara. Pripadnici neprekidno dežuraju za potrebe službe traganja i spasavanja, kao i za potrebe Kliničkog centra Srbije za realizaciju medicinskih letova. Prvi od 3 Airbus helikoptera H215 Super Puma, koje je Srbija kupila od ove kompanije, će stići u Srbiju sredinom jula. Ovaj transportni helikopter srednje kategorije će biti korišćen za potrebe MUP-a, a njima će prema rečima komandanta helikopterske jedinice Nenada Nedića, kao i postojećim helikopterima u ovoj jedinici, upravljati piloti koji od ove godine imaju priliku da se školuju za policijske letelice. Kako je Nedić izjavio, ove godine očekujemo isporuku 3 helikoptera H215 Super Puma. Prvi helikopter očekujemo početkom ili sredinom jula. Vazduhoplovno-tehničko osoblje helikopterske jedinice je već na obuci i završilo je obuku, kao i prva grupa pilota na tehničku učionicu i letačku obuku. Takođe je dodao da će direktno školovanje pilota za potrebe MUP-a biti značajno i za vojsku, jer će se na taj način smanjiti broj preleta iz vojnog sistema u policijski. Ono što je ekskluzivna vest je da je ovih dana uslikana prva Super Puma koja treba da bude isporučena Srbiji na aerodromu u okolini Marseja u proizvodnom pogonu proizvođača kompanije Airbus Helikopteri. Prva Super Puma H215 je opremljena u VIP konfiguraciji za prevoz važnih osoba u policijskoj plavoj boji, a druga 2 od 3 naručena helikoptera H215 će biti u maskiranoj šemi bojenja, kao i helikopter H145M, koji je isporučen za MUP Srbije za prevoz specijalne antiterorističke jedinice SAI. Kod ovog prvog primjerka Super Pume se primećuje sistem za aktivnu samozaštitu koji se već koristi na srpskim vojnim helikopterima H145M. H215 Super Puma je dvomotorni srednji transportni helikopter koji zbog različitih verzija mnogi nazivaju i transportnim višenamenskim helikopterom. Ovaj helikopter može da preveze do 22 pripadnika sličnom opremom i naoružanjem i zavisno od verzije može poneti do 4,5 tone spoljašnjeg tereta. Plafon leta je nešto ispod 6000 metara, a maksimalna brzina je oko 270 km na čas. Svojevremeno sam takođe napravio video rad na temu poređenja evropskog helikoptera H215 Super Puma i ruskog transportnog helikoptera Mi-17, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, a na vama je da procenite koji od ova 2 helikoptera sposobniji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije ima trenutno u svojoj floti 16 helikoptera i to su
4 Airbus H145M, od toga 3 višenamenska i 1 namenjen za prevoz specijalne antiterorističke jedinice SAI, 1 Sikorski S-76B u VIP konfiguraciji, 4 domaća helikoptera Sokol Gazela u varijanti SA-341G i SA-342L i još 2 u rezervi, 4 američka Bell-206B Jet Ranger 3, 3 italijanska Bell-212 koji se povlače iz upotrebe sa dolaskom Super Puma. Iako je predsjednik Srbije sredinom decembra prošle godine prilikom obilaska Nišavskog okruga i vojnog prikaza u kojoj je pokazana sposobnost dela helikopterskih jedinica ratnog vazduhoplovstva i PVO i 63. padomorske brigade, najavio velike nabavke helikoptera i to ukupno 30, odnosno tačnije 29. Od toga 11 Airbusovih helikoptera H-145, 4 nova Mi-35M, 3 nova transportna Mi-17 V5 i 12 polovnih Mi-35P, tačnije 11, koje kupujemo od jedne članice Evropske unije, nezvanično Kipra. To se ipak neće u celosti ispuniti u skorije vreme. Naime, u trenutnoj situaciji potencijalnih sankcija koje se Srbiji mogu nametnuti zbog kupovine naoružanja iz Rusije, se mogu očekivati samo isporuke helikoptera koji su naručeni od Airbusa, a naručene nove ruske i eventualno polovne sa Kipra skoro nećemo vidjeti u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, tako da ćemo morati da sačekamo da Srbija postane helikopterska velesila u regionu, kao što predsjednik Srbije izjavljuje.